Ja non so quanto detto, ma malo pomalo u svakoj ovoj mahali, na nivou grada, na nivou regije i tako dalje u džematima, kako na ovom vjerskom planu, tako i na ovim drugim planovima. Postižemo sigurno ono što daje aromu, po čemu se prepoznaje ovaj mjesec i, kako mi kažemo, ti darovi Allahovi koje on nudi ovome mjesecu se već zapažaju na svima nama i kroz ove susrete, kroz osmijeh lica, kroz stisak ruke, kroz pitanje za zdravlje i tako dalje i kroz ovaj zajednički muhabet. I to je jedna od tih nimeta blagodati ovoga mjeseca Ramazana. I ne možemo da se ne prisjetimo isto tako napora ljudi i žena i djece i boraca i posebno onih koji su dali svoje živote za odbranu mahale, u dvorištu ove škole se ljudi pokupavaju i tako dalje. Evo, hvala Bogu, vidimo danas ovu školu u Blistavu. Ostala je još ona donja džamija, glavna džamija, ako god išao da se riješi. Prema tome, ako gledamo kroz ovaj mini projekat izgradnje ove mahale, sakana wa ja'alena minal muslimin wa rahmatullahi wa barakatuhu ala sahibi hazza ta'ami wal akilin. Allahumma zid wa la tanqus bi hurmati al-Fatiha.